Pa kao prvo, važno je da su došli zajedno i predstavnik Brisela i predstavnik Vašingtona. Oni su ukazivali na to da je ovo neki novi suptilni vid pritiska. Zalaže za to, dakle, da se pritisne Evropska unija, odnosno da se pritisnu njene države članice koje nisu priznale nezavisnost Kosova. Uvijek postoji ta u delu javnosti građana percepcija od strane medija kako je Beograd pod velikim pritiskom, a onda vlast herojski uspe ili da pobedi 5:0. I to je valjda i glavna vest.